U Vranju nas u petak očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Minimalna temperatura -2 stepena, maksimalna dnevna temperatura 15 stepeni. I u ostalim delovima Pčinjskog okruga sunčano i toplo, maksimalna temperatura tokom dana do 15 stepeni. U Srbiji pretežno sunčano, ujutru u brdsko-planinskim predelima umereno oblačno, vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 0 do 6, a najviša od 14 do 18 stepeni. Osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima mogu osetiti izvesne tegobe usled očekivane biometeorološke situacije. Od meteoropatskih reakcija mogući su umor, glavobolja i nesanica. Učesnicima u saobraćaju se savetuje dodatna opreznost.